Dobroveče, dobrodošli u BDC Vijesti. Na sjednici vlade razmatrana i usvojena informacija o stanju u privredi. Održana prva javna rasprava o nacrtu zakona o radu. Na Ekonomskom fakultetu Brčkom počela konferencija o jačanju internacionalizacije u visokoškolskom obrazovanju. Odbijen žalbeni zahtjev ratnog zločinca Radovana Karadžića na doživotnu robiju. Venezuela. Parlament oduzeo imunitet Juanu Guaidu. Danas je zasjedala vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. U nastavku 59. redovne sjednice razmatrana je usvojena informacija o stanju privrede na području Brčkog distrikta sa osvrtom na efekte podsticaja koji se isplaćuju privremenim subjektima u Brčkom. Stanje u privredi distrikta nije značajno drugačije u odnosu na ostatak Bosne i Hercegovine i region, rekao je na današnjoj sjednici vlade šef Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu Brčko distrikta Pero Gudeljević, te istakao da je distrikt u odnosu na ostatak BiH i region jedino bolji u pogledu broja zaposlenih u odnosu na 2008. godinu. Broj je povećan za 1300, dok ostali bilježe smanjenje. Gudeljević kao razlog navodi podsticajne mjere kroz različite programe zapošljavanja i samozapošljavanja u koje je vlada proteklih 10 godina uložila više od 76 miliona maraka. Hendikep Brčkog distrikta je u tome što nemamo poslovnu zonu kojom bi mogli ponuditi uvjete bolje od ostatka Bosne i Hercegovine, i jedan od prioriteta koji je postavljen u ovoj informaciji kao zadatak koji bi vlada trebao u narednom periodu da ostvari je donošenje zakona o poslovnim zonama, i ne samo donošenje nego uspostava poslovnih zona. Slaba tačka privrede distrikta je najniža prosječna neto plata u odnosu na entitete. Direktor Direkcije za financije Mato Lučić predlaže izmjenu postojećeg zakona o platama u dijelu koji se odnosi na neoporezivi dio. Znači, 450 maraka bi po nekakvim našim prijedlozima trebao bude na neoporezivi iznos, i za dvije izražene osobe toliko, to bi bilo to. Tako da bi svi radnici, dakle, dobijali nešto malo više novaca kroz plaću, jer ne bi plaćali porez na 450 maraka. U Brčkom distriktu nedovoljno se koriste prednosti javno-privatnog partnerstva. Neophodno je uređenje autobuske stanice kao i izmjena zakona o javnoj imovini, čime bi se pojednostavile procedure za korištenje te imovine. Prijedlozi vlade bit će dostavljeni skupštini, koja će donijeti konačnu odluku na nekom od narednih zasjedanja. U skladu s odlukom Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, Skupštinska komisija za rad, zdravstvo i socijalnu zaštitu te Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge vlade distrikta organizovali su prvu javnu raspravu o nacrtu zakona o radu. 15. marta je u prvom čitanju na sjednici Skupštine Brčkog distrikta usvojen nacrt zakona o radu. Nakon javnih rasprava svi komentari i sve primjedbe bit će unešene u zapisnik koji će biti dostavljen svim zastupnicima kako bi se adekvatno mogli pripremiti za drugo čitanje zakona o radu. Mi očekujemo da bi zakon o radu mogao biti u drugom čitanju koncem ovog mjeseca. Stjepanović je i dodao da je zakon o radu složen, te da zakon uređuje i široku oblast rada. I nije se ni pokušavalo prenormirati ovaj zakon iz razloga što je za posebne vrste djelatnosti kao što je zdravstvo, kao što su neke specifične djelatnosti, će se vjerojatno morati sa posebnim pravilnicima to uređivati. Ovaj zakon okvirno, dakle, uređuje, i svi oni zakoni, dakle, koji se bave radom, pa evo i tako i zakon o državnoj službi koji se odnosi na sam rad, će morati naravno biti usklađivani sa ovim okvirnim zakonom o radu. Naravno, sindikat ima niz primjedbi, mi ćemo pokušati kroz ove dvije javne rasprave da što veći broj zahtjeva i sindikata, ali i samih radnika ugradimo u ovaj zakon, ali naravno sve u jednim razumnim granicama, poštujući neke principe i standarde koji vrijede i u zemljama Europske unije, isti takvi bi se trebalo primjenjivati i u Brčkom distriktu. Sekretar sindikata Brčkog distrikta Ilija Kalajdžić je istakao da zakon o radu nije moguće implementirati dok se ne uspostavi novo odjeljenje za rad i zapošljavanje.
Mora biti odeljenje isključivo koje će pokrivati oblast rada, zapošljavanje, socijalne politike. I ono što je veoma interesantno, koristim priliku da kažem da mi imamo poslanike koji pričaju o socijalnoj pravdi, socijalnoj odgovornoj državi, da vidimo socijaliste, socijaldemokrate i socijalističku partiju. Ja ovdje moram pomenuti jednog poslanika koji je javno rekao da se zalaže za pravedan zakon koji nije diskriminatorski. Evo neka ga drugi podrži, nismo ni mi za diskriminatorski zakon. Radna grupa smatra da je zakon o radu kvalitetno napisan, te da je i svaki komentar dobrodošao ukoliko ima mjesta u samom tekstu zakona. Činjenica da važeći zakon ima 112 članova, a ovaj koji je još uvijek u nacrtu 180, govori dovoljno u prilog činjenici da je zakon izrazito onako temeljno regulisao sve radnopravne institute koje treba da reguliše. Druga javna rasprava o zakonu o radu održat će se 9. aprila. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo u Brčko distriktu danas je počela dvodnevna završna konferencija međunarodnog projekta Jačanje internacionalizacije u visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine, koji je tokom 3 godine realizovan na 8 javnih univerziteta u BiH. Rezultati koji su ostvareni na ovom projektu, koji je finansiran iz programa Erasmus Plus, su analiza stanja internacionalizacije i priznavanja kvalifikacija u javnom visokom obrazovanju, izrada strategije za internacionalizaciju i modela za priznavanje kvalifikacija i njegovo usvajanje na univerzitetima. Konferenciji je prisustvovao i gradonačelnik Brčkog Siniša Milić, koji je naglasio da je distrikt zainteresovan za unapređenje kvaliteta visokog obrazovanja. Smo svjesni da napretka onog ozbiljnijeg ne može biti bez uključivanja akademske zajednice i podrške, dakle, iz tog segmenta. Mi ovdje imamo želju da u perspektivi gradimo i svoj vlastiti javni univerzitet, ali dok se to ne desi, naravno zainteresovani smo i kada bude to naravno implementirano, zainteresovani smo i za saradnju sa svim univerzitetima koji postoje i egzistiraju na ovom području. U tom smislu mi se i pripremamo na neki način da u komunikaciji sa univerzitetima ovdje razgovaramo i o unapređenju kvaliteta nastave, pogotovo uvođenje novih studijskih programa koji će pratiti savremene trendove, i upravo ova konferencija će ponuditi nekakve smjernice kako nastupati u daljem periodu. Šef Odjeljenja za obrazovanje vlade Brčko distrikta Senad Osmanović čestitao je Ekonomskom fakultetu na organizaciji današnjeg događaja, koji je značajan za razvoj kvaliteta visokog obrazovanja. Prisustvo ovog broja delegacija iz zemalja Evropske unije i zemalja okruženja potvrđuje činjenicu kvaliteta Ekonomskog fakulteta, ali i činjenicu opredjeljenosti vlade Brčkog distrikta za osnivanje javnog univerziteta. Napomenut ću da je ove godine već u budžetu izdvojeno 30.000 komercijalnih maraka za izradu elaborata, da zakonske pretpostavke koje su bile prepreka i radu postojećih visokoškolskih ustanova na ovom području su otklonjene, tako da evo uspjeli smo stvoriti ambijent za širenje i razvijanje visokog obrazovanja. Imamo položaj geografski, imamo politički položaj da možemo ostvariti značajne rezultate u tom spektru. I tako da evo Ekonomski fakultet svojim postojanjem, svojim radom potvrđuje činjenicu da je on kvalitetan fakultet i samim tim stvara jednu mogućnost, nama otvara sliku za buduću perspektivu, za buduće korake koje ćemo poduzimati po pitanju visokog obrazovanja u Brčkom distriktu. Dekan Ekonomskog fakulteta u Brčkom, Srđan Lalić, kazao je da se nada da će završetak konferencije biti pozitivan na korist svih državnih univerziteta u Bosni i Hercegovini. Pa evo konkretno, diploma Ekonomskog fakulteta u Brčkom zvančno na našem sajtu fakulteta možete pogledati, u Njemačkoj je visoko rangirana. Dosta visoko, na jednoj od najvećih kategorija. Koordinator projekta Jačanje internacionalizacije u visokom obrazovanju Gert Delepeler kazao je da će na konferenciji biti prikazana integracija internacionalnih politika u okviru strategija javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini, te značaj kompletnog procesa internacionalizacije za strateški razvoj univerziteta u Bosni i Hercegovini. And we have also the... Razvijen je jedan model priznavanja diploma, znači boravak u inostranstvu diploma
su ljudi koji dolaze sa kratkim ili dužim boravkom u inostranstvu i taj on je potpuno u skladu sa Lisabonskom konvencijom o priznavanjima i usvojen na nivou svih i univerziteta i ministarstava. Veliku ulogu su tome odigrala i regionalna lokalna ministarstva, od identitetskih ministarstava do kantonalnih ministarstava i agencija za osiguranje kvalitete na nivou Republike Srpske i na državnom nivou. I to je vrlo važno, pošto je ovo strukturni projekat, vrlo je važno izgradnje određenih struktura i u tom potpunom smislu je postavljeno jedan kompletan konsensus na nivou države. Pored predstavnika Brčko distrikta, dvodnevnoj konferenciji prisustovaće i predstavnici delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, predstavnici projekta, predstavnici univerziteta u BiH, kao i predstavnici privatnih visokoškolskih ustanova. Nastavak konferencije održat će se sutra, 4. aprila, u amfiteatru Ekonomskog fakulteta. Mehanizam međunarodnih krivičnih sudova odbio je žalbu ratnog zločinca Radovana Karadžića koju je uložio na presudu o doživotnoj kazni zatvora koja mu je izrečena 20. marta. Predsjednik MMKS-a Karmel Agius u svojoj odluci navodi da ne postoji pravna osnova u statutu i pravilniku za Karadžićevo ulaganje žalbe na presudu, zbog čega je odbio ovaj zahtjev. U žalbi koju je potpisao Karadžićev advokat Peter Robinson navodi se da je dvotrećinska većina u presudi napravila grešku tako što je prekršila pravo Karadžića na žalbu kada je donijela odluku o izricanju doživotne kazne umjesto da pitanje o prikladnoj kazni vrati sudskom vijeću. U tekstu se navodi da je većina pogriješila jer nije predstavila razumno mišljenje prilikom donošenja odluke o doživotnoj kazni kao što u obzir nije uzela praksu donošenja presuda u bivšoj Jugoslaviji. Karadžić je 20. marta pravosnažno osuđen pred mehanizmom za međunarodne krivične tribunale na doživotnu kaznu zatvora za genocid u Srebrenici, te zločine protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaje ratovanja. Proglašen je krivim za genocid u Srebrenici, progone širom BiH, terorisanje građana Sarajeva i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce. Istom presudom oslobođen je za krivicu genocida 1992. godine. A u nastavku pogledajte još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Konačni tekst prijedloga zakona o pravima demobilisanih boraca i članovima njihovih porodica usaglasili su predstavnici Saveza boraca Federacije Bosne i Hercegovine, Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata HVO i boračkog kampa sa predstavnicima odgovarajućeg parlamentarnog tijela i vladom Federacije Bosne i Hercegovine. Takav tekst vlada treba da uputi u parlamentarnu proceduru, te borci očekuju, kako je izjavio Feni, predsjednik Saveza boraca Federacije Bosne i Hercegovine, Sabahudin Ramić, da vlada to učini u petak nakon što na zakazanoj sjednici utvrdi prijedlog navedenog zakona. 6 mjeseci od objave zakona predviđeno je da bude objavljen javni registar u kojem će se odvojiti takozvani borbeni i neborbeni dio. Borbeni dio činit će jedinice koje su bile na linijama, a neborbeni namjenska industrija, civilna zaštita i ostali, kaže Ramić. Podsjeća da prvi put nakon 9 godina vlada Federacije Bosne i Hercegovine sa predstavnicima boraca i političkim partijama koje participiraju u federalnom parlamentu donosi zakon koji treba pripadnicima boraca garantirati oko 15 prava. Sa usaglašenim tekstom zakona sigurno da možemo biti zadovoljni 100%, ali sa većinom stvari jesmo, među kojima je objava javnog registra. Znači imamo dobar temelj, a naravno zakon se mora dorađivati, rekao je za Fenu predstavnik kampa boraca Hamza Krkalić. Njegov lični stav o zakonu je da može bolje, ali istovremeno smatra da nema pravo onemogućiti nekome koje je stekao pravo na penziju i da to i ostvari unatoč tome što recimo tu mogućnost on nema. Došlo je krajnje vrijeme da zakon usvoje oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, ova ponuđena verzija zakona mora biti usvojena u ovom obliku kako bi mogli usrećiti jednu od najugroženijih kategorija ljudi. Bolje ikakav nego nikakav zakon, pa ćemo ga dorađivati u narednom periodu, zaključio je za Fenu predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata.
građanskog rata, HVO Nikica Tomić. Podsjećamo, zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine 28. februara odobrio je većinom glasova nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, kao i dodatni zaključak. Njime je zadužio federalnu vladu da u roku od 30 dana zajedno s predstavnicima koordinacije boraca i boračkog kampa, kao i s odgovarajućim parlamentarnim tijelom, u daljnoj proceduri usaglasi konačni prijedlog teksta zakona koji će biti provodiv u praksi. Partija demokratskog progresa neće učestvovati u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine nakon poziva SNSD-a. PDP smatra korektnim da vlast i opozicija sjednu i razgovaraju. Naš stav da PDP ne ulazi u vijeće ministara BiH sa SNSD-om, SDA i HDZ-om. PDP je spreman razgovarati i usaglašavati određene stavove u interesu RS-a, ali PDP neće ulaziti u novi sastav vijeća ministara Bosne i Hercegovine, kazao je Branislav Borenović na današnjoj preskonferenciji. Krajem marta održan je sastanak delegacija Saveza nezavisnih socijaldemokrata i Partije demokratskog progresa, na kojem se razgovaralo o učešću u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine u Banjoj Luci. Kako je nakon sastanka kazao Borenović, SNSD mu je ponudio poziciju ministra u vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Tačno je da je meni SNSD ponudio ministarsku poziciju u vijeću ministara, a ja sam tu mogućnost odbacio, tako pokazujući da ne mora biti sve u poziciji, kazao je Borenović u obraćanju medijima. Od 1. januara do 1. marta ove godine u pokušaju ili neposredno nakon ilegalnog prijelaza državne granice pripadnici granične policije Bosne i Hercegovine su otkrili 1502 osobe visokog migracijskog rizika, dok je 2471 osoba odvraćena, odnosno spriječena da uđe na teritoriju Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja, kazao je Zoran Galić, a prenosi Anadolija. Dodao je da je najveći broj ilegalnih migranata dolazi iz Pakistana, Iraka, Sirije, Irana, Afganistana, Palestine, Indije, Libije, Alžira, Bangladeša, Tunisa, Maroka i Turske. Galić je te podatke iznio u glavnom uredu granične policije Bosne i Hercegovine tijekom sastanka sa subregionalnim koordinatorom za Zapadni Balkan Međunarodne organizacije za migracije i voditeljem misije u Bosni i Hercegovini Peterom van der Auverterom, na kojem je riječi bilo o aktuelnoj situaciji i mjerama koje se poduzimaju u suzbijanju ilegalnih migracija, prenijela je FENA. S obzirom na to da je tijekom ove godine znatno povećan broj ilegalnih migranata koji pokušavaju ući na teritoriju Bosne i Hercegovine, u odnosu na ranije razdoblje, Galić je istaknuo da je granična policija ove zemlje poduzela mjere u skladu s planom izvanrednog angažiranja policijskih službenika i opreme u zonama odgovornosti jedinica koje su izložene pojačanom migracijskom pritisku, a koji podrazumijeva maksimalno angažiranje raspoloživog ljudstva i tehničkih sredstava. Na sastanku je razgovarano i o zajedničkim projektima, prije svega projektima koji se odnose na područja sprečavanja krijumčarenja migranata, trgovine ljudima i prekograničnog kriminala, otkrivanja krivotvorenih dokumenata, analize rizika i drugog. Priopćeno je iz granične policije Bosne i Hercegovine. Van der Auverter je u okviru projekta EU podrška upravljanju migracijama i granicom u Bosni i Hercegovini polovicom februara 2019. godine uručio je donaciju kombi vozilo graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, a ovom prilikom najavio je dodatnu pomoć u cilju operativnog jačanja ove agencije. Članovi voćarskih i pčelarskih udruženja s područja Brčko distrikta Bosne i Hercegovine danas su potpisali memorandum o saradnji ove dvije djelatnosti kako bi unaprijedili oprašivanje voća pomoću pčela, što predstavlja obostranu korist za obje djelatnosti. Zajednički interes ujedinio je pčelare i voćare s područja distrikta kako bi zajedničkim snagama doprinijeli očuvanju voća i pčela i kako bi upotrebu pesticida sveli na minimum. Poznato je da savremeno voćarstvo ne može bez hemijskih sredstava i bez njene upotrebe blagovremeno, a također i oprašivanje je veoma značajan faktor u voćarstvu. Prema tome, svi voćari moraju da koriste hemijska sredstva kako bi zaštitili svoje bilje od biljnih bolesti. Također i pčelari moraju, znači, da dovedu svoje zajednice na da se uzme nektar ili polen sa biljaka koje to odaju, a to su i voćke u ovom konkretnom slučaju.
Prema tome, veoma je potreban taj memorandum kako bi se, znači, ispoštovali ti odnosi i kako bi se uredila ta oblast. Ovdje imamo jedno okupljanje pčelara, voćara u organizaciji voćnog kluba Brčkog distrikta, koji smo sakupili jedno određeni broj voćara i pčelara u cilju da bi napravili nekakav zajednički cilj kako što bolje oprašivanje pčelom izvršiti voća, a da ne ugrozimo zdravlje pčela. Potpisivanju ugovora o saradnji pčelara i voćara s područja Brčkog distrikta prisustvovali su njemački predstavnici GIZ-a koji se bave koordinacijom prodaje i uvoza voća i povrća za tu zemlju. Oni su pokazali zainteresovanost i pružili potpunu podršku ovakvim projektima. Mislim da je neraskidiva ta veza između pčele i cvjetanja voća. Stvarno, evo kako sad obišao sam ovaj pčelnjak ovdje i vidim da bi ovdje trebalo još da bude pčela više u krošnji. Ovaj danas dan nam je produženi, tako reći, sastanak od 15. marta, kada želimo i dalje da nastavimo inicijativu, odnosno da ukažemo na značaj pčela i da očuvamo pčele. I u Njemačkoj seljaci dobijaju pomoć gdje se postave pčele ili insekti, odnosno dobijaju informacije o pesticidima. Kada je riječ o posticanju ova dva vida proizvodnje, iz Odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu ističu kako oba vida proizvodnje imaju potpunu podršku kada su u pitanju financije. Apelacioni sud Brčkog distrikta BiH u krivičnom predmetu protiv optuženog Ahmed Bašić Mirsada, zvanog Žućo, iz Brčkog zbog krivičnog djela ratni zločin protiv ratnih zarobljenika iz člana 144 preduzetog krivičnog zakona SFRJ nakon javne sjednice vijeća održane 28.2. 2019. godine na osnovu odredbe člana 313 zakona o krivičnom postupku Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine donio je presudu u kojom se odbija kao neosnovana žalba tužilaštva Brčkog distrikta BiH i potvrđuju oslobađajućem dijelu presuda Osnovnog suda Brčkog distrikta BiH. Istom presudom Apelacionog suda Brčkog distrikta BiH na osnovu odredbe člana 310, a u vezi sa članom 284.c Zakona o krivičnom postupku Brčkog distrikta BiH, uvažene su žalbe branilaca optuženog i navedena presuda Osnovnog suda Brčkog distrikta BiH u osuđujućem dijelu kojom je optuženi zbog krivičnog djela ratni zločin protiv ratnih zarobljenika iz člana 144 preduzetog krivičnog zakona o SFRJ proglašen krivim i osuđen na kaznu zatvora od jedne godine u koju se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru. Preinačena je tako što je optuženi Ahmed Bašić Mirsad, zvani Žućo iz Brčkog, oslobođen od optužbi. Podsjećamo, prvostepenom presudom Osnovnog suda Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine optuženi Ahmed Bašić Mirsad oglašen je krivim da je za vrijeme oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini na teritoriji predratne opštine Brčko postupao suprotno pravilima međunarodnog humanitarnog prava Ženevske konvencije o postupanju sa ratnim zarobljenicima. Kao pripadnik 108. brigade HVO za Bosansku Posavinu Armije Republike BiH u više navrata vršio akte psihičkog i fizičkog zlostavljanja dvojice zatvorenih vojnih lica srpske nacionalnosti, koja je obezbeđivao kao stražar u logoru koji se nalazio u hladnjači rasadnika Okrajci, koji je u mirnodopsko vrijeme bio u sastavu DP Šumarstvo Majevica Lopare, radna jedinica Brčko u Gornjem Rahiću, pri tome nanoseći im teške duševne patnje, ponižavanja, povređivanja tjelesnog integriteta i zdravlja i povrede ličnog dostojanstva. Istom presudom, optuženi Ahmed Bašić Mirsa doslobođen je od optužbe da je na srpski praznik Vidovdan 28.6.1992. godine u više navrata zlostavljao dvojicu zatvorenih vojnih lica srpske nacionalnosti na način da ih je tog dana udarao, zbog čega su gubili svijest, a u više navrata istog dana otključao prostoriju u kojoj su bili zatvoreni i omogućio drugim NN licima da ih zlostavljaju. Parlament Venezuele usvojio je odluku o ukidanju imuniteta opozicionom lideru Juan Guaidu i tako otvorio mogućnost njegovog procesuiranja i hapšenja, javlja Anadolia. Na zahtjev predsjednika Vrhovnog suda Venezuele, Mikaela Morena, venezuelanski parlament održao je vanrednu sjednicu i jednoglasno oduzeo imunitet Guaidu,
koji je predsjedatelj te institucije. Guaido se krajem januara proglasio privremenim predsjednikom Venezuele, a Vrhovni sud mu je izrekao zabranu napuštanja zemlje. On je prekršio tu odluku i u februaru putovao u Kolumbiju. Potom je posjetio Brazil, Paragvaj, Argentinu i Ekvador, te se 4. marta vratio u Venezuelu. Venezuela je pogođena protestima od 10. januara, kada je predsjednik Nicolas Maduro položio zakletvu za drugi mandat, nakon izbora koje je opozicija bojkotovala. Napetost se dodatno povećala kada se opozicioni lider Juan Guaido 23. januara proglasio za privremenog šefa države, što su podržale Sjedinjene države i mnoge evropske i latinoameričke države. Rusija, Turska, Kina, Iran, Bolivija i Meksiko podržavaju vlast venecuelanskog predsjednika Madura. A u nastavku još svjetskih aktuelnosti. Alžirski predsjednik Abdelaziz Buteflika sinoć je podnio ostavku nakon nekoliko sedmica masovnih protesta, javila je državna novinska agencija APS. Buteflika, koji je bio na vlasti 20 godina, već je odbacio planove da traži peti mandat, jer je raslo protivljenje njegovoj vlasti. Moćna alžirska vojska pozvala je 82-godišnjaka da bude proglašen nesposobnim za obavljanje svojih dužnosti, prenosi Radio Slobodna Evropa. Prije 6 godina je imao moždani udar i od tada se rijetko pojavljivao u javnosti. Lideri protesta odbacili su ponudu Buteflike da ode do kraja svog sadašnjeg mandata 28. aprila. Demonstracije su također dovele do poziva da se preustroji čitav politički sistem u kojem vojska igra značajnu ulogu. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk pozvao je na strpljenje nakon izjave britanske premijerke Therese May da trebaju odgodu kada je riječ o Brexitu. Trebamo biti strpljivi iako nakon danas ne znamo kakvi će biti rezultati, napisao je Tusk na Twitteru i stavio oznaku Brexit, prenosi Anadolia. May je kazala kako trebaju manju odgodu jer se želi sastati sa Jeremyjem Carbajanom, liderom opozicije, kako bi pronašli izlaz iz ćorsokaka. Lideri zemalja Europske unije, Tusk, čelnik Europske komisije Jean-Claude Juncker i May sastaće se 10. aprila u Briselu i razgovarati o Brexitu. Prema dogovoru koji su postigli Velika Britanija i Evropska unija, Brexit se trebao dogoditi 29. marta, ali je prolongiran za 12. april. Velika Britanija je na referendumu održanom 23. juna 2016. godine odlučila da želi napustiti Evropsku uniju. Ujedinjene nacije su objavile da 113 miliona ljudi u svijetu ima akutni problem gladi, javlja Anadolu agencija. Organizacija Ujedinjenih nacija za hranu objavila je godišnji izvještaj o krizi nedostatka hrane u svijetu. U izvještaju se navodi da je tokom prošle godine najviše ljudi bilo suočeno s prijetnjom smrti zbog gladi u Jemenu, Demokratskoj Republici Kongo, Afganistanu, Etiopiji, Sudanu, Južnom Sudanu, Nigeriji i Siriji. U tih 8 država blizu 72 miliona osoba je suočeno sa glađu. Glavni uzročnici krize su rat, ekonomski problemi, prirodne katastrofe izazvane klimatskim promjenama i loši sigurnosni uvjeti života. Dalje u izvještaju se navodi kako 113 miliona u 53 zemlje svijeta čeka hitnu humanitarnu pomoć u hrani. Godinu ranije u svijetu je gladovalo 124 miliona ljudi. Najteža situacija trenutno je u ratom zahvaćenom Jemenu, u kojem je gladno 15,9 miliona ljudi. U Kongu gladuje 13,1 milion ljudi, a u Afganistanu 10,6 miliona. Iz Ujedinjenih nacija posebno upozoravaju kako u svijetu i dalje postoji veliki problem pothranjenosti djece. Američki predsjednik Donald Trump upozorio je danas čelnike Meksika da je potpuno spreman zatvoriti južnu američku granicu ako ta zemlja ne poduzme konkretne mjere na zaustavljanju priliva migranata u Sjedinjene Američke Države. Ako to u Meksiku ne urade ili ako se ne dogovorimo sa Kongresom, granica će biti 100% zatvorena, kazao je Trump novinarima u Bijeloj kući. Također je dodao da je spreman da zatvori velike dijelove zemlje da bi spriječio priliv migranata. Podsjećamo, iz zemalja Srednje Amerike već mjesecima migranti stižu na granicu Meksika i Amerike u potrazi za boljim životom.
Bilo je to sve za ove BDC vijesti. Ostanite uz program naše televizije.